Prva ovogodišnja manifestacija u programu turističke organizacije opštine Šid, Šidska kubesecijada, bit će održana u subotu 12. februara u sportskoj hali u Šidu. Program Šidske kubasicijade obuhvata takmičenje u izradi najbolje kubasice, brzo jedenje kubasica, takmičenje u najboljoj suvoj kubasici i brzo ispijanje piva. Promocija predstojeće manifestacije održana je u Šidu ispred Kulturno-obrazovnog centra, kaže potpredsjednik udruženja Šidska kubasicijada Stevan Farkaš. Pa reći da će to biti jedna jako lepa manifestacija koja se održavala i 24 puta pre ove, ovo je 25. po redu, kubasicijada kao kubasicijada. Promovišemo je danas ovde, hoćemo da upoznamo građane o čemu se radi ovde, šta će se dešavati na platovu ispred sportske hale i u sportskoj hali 25. kubasicijadi, odnosno 12. februara ove godine. Što se tiče programa same manifestacije, imamo prijem gostiju iz zemalja, iz regiona, nama s sličnim organizacijama, odnosno organizacijama koje se bave takvim manifestacijama. Zatim imamo svečano otvaranje, svečani koktel u galeriji slika Save Šumanovića i onda kreće sam takmičarski deo, pravljenje sveže kobasice, predaja kobasica, suvi fermentisani, ocenjivanje, ispijanje piva i takmičenje ispijanje piva i brzo jedanje kobasice. Biće izvedena i pokazna obrada mesa kao izložbeni deo sa suhomesnatim proizvodima, dok takmičari za pravljenje kobasica moraju uplatiti i kotizaciju.